Zaljubljenici u košarku će u narednih desetak dana uživati u čarima ulične košarke. Ovogodišnje izdanje Prnjavnskog stritbola po svemu sudeći bi moglo oboriti rekord po broju ekipa učesnica. Turnir je počeo sinoć kada su na rasporedu bili susreti omladinskih ekipa, a ujedno priređeno je i svečano otvaranje Vivija 3x3 stritbol Prnjavor 2017. Ispred organizacije mogu da kažem da je i ovaj turnir veoma dobro pripreman, što se odrazilo i na broj ekipa. Evo već ne znam koju drugu, treću godinu za redom stalno smo u porastu prijavljenih ekipa. Pogotovo nam je drago zato što se naša omladina, znači omladinske ekipe se prijavljuju u sve većem broju. Ove godine ih je negdje oko 45. Do kraja sedmice ćemo znati tačan broj seniorskih ekipa, ali u svakom slučaju ćemo opet oboriti rekord po broju prijavljenih ekipa. Prnjavorski streetball već drugu godinu zaredom igra se po pravilima 3x3 basketbol turnamentu u našem gradu. Treba naglasiti da je i nagradni fond ove godine rekordan, te da se prijave za seniorski dio turnira koji počinje nešto kasnije primaju još uvijek. Imate li možda predstavu koliko bi možda okvirno možda moglo biti seniorskih ekipa? Pa sigurno između 20 i 30. Imamo već najavu ekipa iz Srbije, iz cijele Bosne i Hercegovine, pa čak i iz Makedonije neke pregovaramo. Tako da nas sigurno očekuje jak kvalitetan basket i u profesionalcima. Turnir je otvorio Srđan Vrhovac ispred kompanije Mladex Pak, firme koja je generalni sponzor turnira. Hvala organizatorima što je pozvao Mladex Pak, kompaniju Brand Bonito, da otvori ovogodišnji streetball i da bude generalni sponzor, što smo i prihvatili u želji da i dalje sponzorišemo sport i da budemo nosilac razvoja sporta u opštini Prnjavar. Šta bi ste evo poželjeli svim sportistima od večeras po narednih 10 dana? Ništa, puno sreće i dobrog uspjeha. Sport u Prnjavoru sigurno ima svjetlu budućnost, trudit ćemo se koliko je u našoj moći da ga potpomognemo i podignemo na više nivo, poručio je tokom otvaranja načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Moje čestitke prije svega organizatorima, jer sam uvjeren da će organizacija biti na nivou kako je bila i svake do sada godine, ali prije svega zahvalnost svim sponzorima koji su evo na ovaj način i promovisali sebe, ali pomogli sport Prnjavora. Ono što sam uvjeren jeste da će opština Prnjavor i sa svoje strane i u narednim godinama pružiti maksimalnu podršku, jer ovo je nešto što okuplja mlade ljude i sigurno doprinosi njihovom razvoju. Prnjavorski streetball igraće se do sljedeće nedjelje. Ukoliko vremenske prilike budu nepovoljne, teren će biti premješten na drugu lokaciju, najvjerojatnije u sportsku dvoranu, poručuju organizatori.